dolaze ovdje. Prometni stručnjak Željko Marušić kaže da je to u Europskoj uniji uhodana praksa koja ima različite učinke. Pozitivni su red, disciplina i plaćanje prometnih kazni. Negativno je to, smatra, što će Hrvatska postati Eldorado za brzu vožnju na autocestama. I možete voziti 177 km na sat za 250 kuna i 200 km na sat za svega 500 kuna. I to je jedan generator i mogući okidač teških prometnih nesreća. To je ono što nije dobro jer će to mnogi zloupotrebljavati.